U paketima se nalaze prehrambeni proizvodi kao i sredstva za ličnu higijenu, a dobile su ih porodice koje primaju neku vrstu socijalne pomoći, hraniteljske porodice ili one koje nemaju ni jedno zaposleno lice. Među onima koji su danas dobili pomoć nalazi se i Slađana Glišović, koja živi od socijalne pomoći koja iznosi 12.000 dinara i dečji dodatak koji iznosi 4.000 dinara. Da vam kažem, dosta znači ovo narodu, što se apsolutno možda nisu čak ni nadali, ali... Prvenstvo, evo, još jednom zahvaljujem se, znači, direktorici Branimirki i Centra socijalni rad, također i čarnicima Čačka, koji su vjerovatno, znači, sigurno sudjelovali u tome. Šta bi drugo? Toliko. Od čega vi živite? Koliku pomoć primate? Pa ne, socijalnu pomoć primam, naravno. 12.000 je u pitanju i dječji dodatak koji je 4.000. Što se tiče toga, dobro. Ne šalim se, opet... Imamo, ko što kažu, raskorak sa tim. Nadamo se da će biti bolje. Od strane, ko što kažu, i države i svega, kako se narod oduvek nada. Barem po pitanju dece, po pitanju nas, manje više. Pakete deli preko 200 volontera iz mesnih zajednica. Plan je da oni budu podeljeni u naredna dva dana na kućnu adresu korisnika. Danas smo... Volonteri i sa Ljubičkeja krenuli u podelu paketa za najugroženije stanovnike. Danas ćemo podeliti oko 50 tih paketa. Narednih dana nastavit ćemo podelu za sve ugrožene stanovnike i ljude koji primaju socijalnu pomoć. Kako je najavio gradonačelnik Čačka Milun Todorović, narednih dana pomoć će dobiti i lica i porodice koje imaju penziju manju od 15.000 dinara, a takvih je u Čačku oko 7.000. Doneli smo i odluku, također veoma važno i bitno, da sljedeći korak bude, dakle idemo postepeno od najugroženijih pa onda onih drugih ugroženih kategorija, da lica koje imaju penzije do 15.000 dinara, penzioneri do 15.000 dinara, a po našoj po našem saznanju, u kontaktu sa fondom PIO, to je negde oko 6.800 penzionera. Idemo u drugi krug, da radit ćemo zajedno sa privredom, koja je zaista i donirala ovih 1.500 paketa. Zajedno sa privrednicima, ne samo iz Čačka, već i iz cele Srbije, koji pomažu. Prema najavi gradonačelnika, nakon toga pomoć će stići i do penzionera koji imaju primanja do 20.000 dinara, dok će na kraju pomoć dobiti i korisnici poljoprivrednih penzija.